Zvaničnici Evropske unije smatraju da su dobre prakse do sadašnjih pregovora sa Unijom uvijek dobra polazna osnova za jednu vladu koja kreće u taj proces, ali ističu da je put svake zemlje ka Uniji priča sama za sebe. Crna Gora treba da sagleda iskustva manjih zemalja kao što su Kipar ili Island, ili iskustva iz prethodnih procesa pristupanja također mogu pomoći da se napravi novi pristup kao što su to uradile Hrvatska, Rumunija, Bugarska. Predstavnici članice Evropske unije poručili su Crnoj Gori da ima samo nekoliko mjeseci da završi domaći zadatak u kontekstu administrativnih kapaciteta. Crna Gora treba sve da uradi da bi imala kapacitet koji je uvijek ograničen. U zemlji kao Crna Gora, koja je relativno mala, kapacitet je još više ograničen. Treba njime da se pozabavite na efikasan način, napravite strukture, jer je usvajanje zakona lakša strana, ali je njihovo sprovođenje nešto što je zahtjevno. I u vladi priznaju da je to pitanje ključno, ali poručuju da kapaciteti koje smo imali do sada nisu bili ni tuđi ni pozajmljeni. Da se po mogućnosti obezbijedi stalnost timova koji će od početka do kraja voditi ovaj proces. Kad kažem stalnost timova, imam i u vidu da u principu pregovori traju duže nego što je i mandat jedne vlade ili jednog parlamenta. A ko će se sve naći u tom timu, još niko ne zna. Predstavnici sindikata smatraju da je njihova uloga u čitavom procesu veoma važna, ali zvaničan poziv da budu dio pregovaračkog tima još nisu dobili. Radnici morali da se nađu u tom procesu kao i sve ostale strukture civilnog društva, jer proces koji vodi pridruživanje Evropskoj uniji nije proces koji vodi vlada, to je proces koji treba da vodi narod, jer na kraju narod će se referendum izjasniti oko toga. Iz Evropske unije vlastima je danas poručeno i da Unija sa Crnom Gorom neće pregovarati u kontekstu kako će početi pregovore, već da je svrha cijele igre kako Crnu Goru dovesti do Evropske unije na način koji je koristan za nju i zajednicu.